Vlada nije zadovoljna tempom ekonomskog rasta u Crnoj Gori, ali i pored toga najrazvijeniji smo od zemalja Zapadnog Balkana, poručuje premijer Milo Đukanović. On je nakon sastanka koji je organizovala Američka privredna komora saopštio da se radi na unapređivanju sistema podsticanja prema stranim investicijama. Privrednici su premijera upoznali sa biznis barijerama sa kojima se suočavaju. Priznao je premijer Milo Đukanović da nije zadovoljan tempom ekonomskog rasta u Crnoj Gori, no ipak naglašava da smo lideri od zemalja Zapadnog Balkana. Vjerujem da je Crnoj Gori potrebna jedna srednjoročna stopa rasta od 4 do 5% na godišnjem nivou koja bi nam obezbijedila dobar tempo sustizanja nivoa ekonomske razvijenosti zemalja u čijem društvu želimo da budemo. Zaostatak za Europom može se obezbijediti pametnim unapređenjem poslovnog ambijenta, korišćenjem pozitivnih iskustava i kapitala. No, premijer napominje i da je vladavina prava jedan od ključnih izazova u Crnoj Gori. Da nam ne treba niko sa strane da nas podsjeća da je vladavina prava, rekao bih, jedan od najvažnijih, ključnih preduslova ukupnog ekonomskog i demokratskog razvoja društva. U izvještaju Američke privredne komore u Crnoj Gori o poslovnom ambijentu u 2014. godini stoji da je naša zemlja atraktivna destinacija za investicije, ali da još dosta toga treba da bude urađeno u otklanjanju biznis barijera. Više od 2/3 članica je nezadovoljno stanjem u pogledu sive ekonomije. Suvišno je reći da je siva ekonomija nelojalna konkurencija bijeloj ekonomiji. No, pored sive ekonomije, ključne barijere su pravosudni sistem kao i naplate dugova. Đukanović je privrednicima saopštio da se ne planiraju nova poreska opterećenja, te da se radi na unapređivanju sistema podsticanja prema stranim investicijama.